U Univerzitetskoj bolnici Foča komplikovanim hiruškim zahvatom prvi put u Srpskoj uspješno su spojeni odrezani prsti sa šakom. Operacija je trajala više od 4 časa i nakon 13 dana, ljekari tvrde, 23-godišnji rogatičanin Aleksandar Radović uz fizikalnu terapiju uspjeva da pokreće prste na lijevoj ruci. To je bio radni dan kao i svaki drugi. Radio sam sa cikularom, trenutak nepažnje i krv je bila svuda oko mene. Vidio sam pola šake svoje na podu. Ovako Aleksandar potresno opisuje dešavanje od prije 2 sedmice. Nakon nezgode odmah je iz rogatice prebačen u Fočansku bolnicu. Operacijom koju su predvodili Dražan Erić, plastični hirurg, Maksim Kovačević, ortoped i Milivoj Dosvić, anesteziolog, uspjeli su da mu spasu funkcije lijeve šake. Bogu hvala, uspješno završena. Rezultati su optimistični i nadamo se dobro. Postoperativni tok je odličan, ocjenjuju ljekari. Mikrohiruški kompleksan operativni zahvat zahtijevaju da se dobro povežu arterije, tetive, nervi i vene. To je u suštini najteži nivo za replantaciju, jer vi morate napraviti tako dobre anastomoze tih malih krvnih sudova i arterijskih i venskih da bi ta šaka cirkularno profunkcionisala. Aleksandar će za koji dana kućno liječenje. Srećan je da su fočanski stručnjaci uspjeli da vrate život uništenoj šaci koja njegovoj porodici obezvjećuje egzistenciju.